U Singapuru je od 9. do 12. oktobra ove godine održan svjetski kongres iz hirurgije kile, odnosno hernije. Među 200 pozvanih predavača iz Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke, Italije, Japana, Koreje, Švajcarske iz UKC-a Tuzla pozvan je profesor dr. Samir Telibegović, predsjednik udruženja endoskopskih hirurga u BiH. Doktore, želimo vam dobar dan. Dobar dan. I pozdravim vaše slušalce i zahvalio se na pozivu da nešto kažemo o modernoj hirurgiji hernija, odnosno kila, tako da vaši slušalci mogu steći uvid u tome što se sada radi u svijetu. Dakle, poziv na ovaj svjetski kongres iz hirurgije je veliko priznanje, plod je dakle kontinuiranog dugogodišnjeg rada i vašeg nastojanja da unaprijedite endoskopsku hirurgiju u BiH. Dakle, ja sam bio kao profesor hirurgije, kao hirurg na kongresu, ne kao predsjednik udruženja endoskopskih hirurga Bosne i Hercegovine. Uh-huh. To mi je bila prilika da budem sa svjetskom elitom i da vidim kuda moderna hirurgija prednjeg trbušnog zida ide. Dakle, moderna hirurgija kila ide u smislu robotskom sistemu, dakle, standard je laparoskopska, odnosno endoskopska hirurgija, ali dakle, sve više je se radi dakle uz robotom. Tako da se to su također možemo reći minimalni ožiljci, brži oporavak pacijenata, a sama tretman ličenje je mnogo bolji nego na klasičan način. Evo samo da podsjetimo naše slušalce, šta je uzrok ove bolesti, kako se kila stvara i koliko često imate priliku da radite operativne zahvate? Naravno, kila, odnosno hernije u preponama su relativno česte kod muškaraca, manje kod žena. Dakle, to je u posljedica čisto anatomije i određeni slabi tačaka u preponi koji su slabiji kod određeni ljudi se, dakle, stvara epizopsticije, pojavljaju se kila ili hernije. Međutim, također mogu se pojaviti kila i na drugim dijelima tijela, osobito nakon operacija. Brojni su faktori koji tome doprinose, samje pacijenta, manjak bilančevina, fizički napor i tako dalje. Tako da to je jednostavno svakodnevna patologija i na klinici hirurgije u Medicinskog kliničkog centra Tuzla, ali i na bilo kojoj hirurškoj klinici u svijetu. Dakle, to je tako građa tijela je uslovila da se pojavljuju te slabosti na prednjem trbušnom zidu koji se naravno hiruški tretiraju i moram reći vašim slušalcima to je isključivo hiruška bolest, znači korekcija se vrši hiruškim putem, a korekcija se može vršiti klasično otvorenim pristupom ili se može da ući sa kamerom i vršiti operacija kao što i mi radimo u Tuzli, kao što se radi standardno u svijetu. E sad kad kažemo da je hirurgija prednjeg trbušnog zida u modernom svijetu sada robotska, šta to znači? Dakle, moram kazati dakle, da je moderna hirurgija općenito da radi se putem robota, odnosno robotskog sistema. Dakle, to je zapravo robotski asistirano. Znači, hirurg sjedi za konzolom, za jednim radnim stolom i upravlja se instrumentima. Ti pokreti su mnogo precizniji, mnogo lakši, ergonomski, znači hirurg je mnogo lakše vršiti operaciju. A zašto se radi u svijetu? Zato što je, dakle, su brojne koristi koji imaju i pacijent i bolnica i čitav zdravstveni sistem. Ja sam kao predsjednik udruženja endoskopskih hirurga doveo prvi puta robot u Travnik i pokazao da sam u Travniku, zatim je taj robotski sistem bio u Sarajevu. Evo i sada će naredne sedmice biti će 2 dana u Tuzli i ja kao predsjednik udruženja endoskopskih hirurga Bosne i Hercegovine pokušavam animiram određene strukture da se klinički centri Sarajevo, Tuzla, Banja Luka, Mostar navali takav sistem jer je jednostavno da bi bili da bi naši hirurzi, osobno mladi hirurzi bili u trci ili bili jednaki svjetskim trendovima. Koliko se možemo nadati nekom brzoj nabavci ove robotske sistema za hiruške operacije? Pa ja se nadam da će to biti uskoro. Ti sistemi su vrlo skupi. Skupi radi se o aparatima od 3 do 4 miliona pa do 10 miliona konvertibilnih maraka. Međutim, kažem, to je standard u svijetu, da je u početku skupo, ali su brojni benefiti, brojni su koristi i pacijentima i bolnici na kraju krajeva. Medicina zaista napreduje vrlo brzo, valja je financijski pratiti. Stručno ne zaostajemo puno, ali kada je pitanje oprema, tu je zaista problem su financije.
Ja zaista mislim da tog novca u zdravstvenom sistemu ima, samo pitanje menadžmenta i velike bolnice da uvide potrebu za tom nabavkom opremom. Jer savremena medicina zaista traži novca, ali zaista sam mišljenja da naš zdravstveni sistem zaista to može nabaviti. U svaku, ako želimo pratiti savremene metode liječenja, to bi bilo neophodno. Tako je. Koliko je aktivno udruženje endoskopskih hirurga? Imate li nam u najavi neka dešavanja? Mi sljedeće godine održavamo svoj treći kongres endoskopskih hirurga u Sarajevu. To je međunarodni kongres na koji bi ja volio da i vi dođete i da posjetite naš kongres, da vidite koji je zaista na evropskom nivou. Također mi ćemo nastaviti suradnju i mi smo udruženje endoskopskih hirurga poslalo preko stotinu, znači mladih hirurga na edukaciju u susjedne zemlje, Hrvatsku, Sloveniju, ali također i u Tursku i Švajcarsku. Tako da se nadam da ćemo čak i sljedeći godin nastaviti suradnju sa Koče medicinskom bolnicom u Istanbulu, koja je zaista runska bolnica, tako, koja ima sve ovo o čemu ja pričam. Tako da mi je jako stalo da mladi hirurzi vide što se dešava u modernom svijetu, tako da neke znanje i informacije koje steknu na edukaciju i inostranstvu mogu implementirati u svojoj lokalnoj zajednici. A dakle, mi smo državno udruženje koje kuplja kolege, mladi hirurge i stariji, naravno, iz Foče, Bijeljine, Doboja, Banja Luke, Mostara, Sarajeva, iz bolnice Sarajeva, dakle, iz Tuzle, Bihaća, ne mogu da vam raditi, znači, sve bolnice, Trebinja, jako mi je nezgodno ako izostavim neku bolnicu, dakle, državno udruženje i da ako su mladi kolege se prepoznali ovo udruženje kao jedno mjesto, kao platformu putem koje se zaista mogu educirati, znači nova znanja, nove informacije, nove tehnike. Hvala vam puno na ovom javljanju i čestitke na svemu što radite. Hvala i vama na mogućnosti da kažem što udruženje endoskopskih hirurga radi, a također i ja kao predsjednik što sam napravio u Singapuru. Hvala vam velika. Hvala puno, bio je profesor dr. Samir Delibegović, predsjednik udruženja endoskopskih hirurga u Bosni i Hercegovini.